Od iskona je verujućim ljudima poznata sila molitve, koja se pokazala u svim životnim prilikama, u bolestima i radostima, stradanja i tužestvima. Međutim, upravo zbog tog svojstva, molitva je postala i predmet naučnih istraživanja. Poznato je da čovjek posle molitve osjeća mir i duhovnu snagu. Šta se međutim dešava na fizičkom nivou, posebno sa našom krvlju? Istraživač dr. Mihail Lazorik bavio se istraživanjem belih krvnih zrnaca i odlučio je da ispita uticaj molitve na ljudsku krv. Tokom proučavanja, koje je trajalo čitavih 15 godina, došao je do izvanrednog naučnog otkrića. Odrastao sam u porodici vernika, te snagu molitve nikada nisam dovodio u pitanje. Međutim, kao naučnik, morao sam da je dokažem u eksperimentima. Poznato je da čovjek posle molitve osjeća mir i duhovnu snagu. Šta se međutim dešava na fizičkom nivou, posebno sa našom krvlju? To je ono što sam želeo da ispitam, kaže naučnik. Ljudi koji su pristali da učestvuju u eksperimentu bili su ljudi različitog pola, nivoa obrazovanja, društvenog položaja i profesija. Bolovali su od raznih bolesti, arterioskleroze, hepatitisa B, reumatizma. Prethodno bi dr. Mihail uzeo uzorke kapilarne i venske krvi i njih analizirao. Zatim bi onaj čija je krv prethodno analizirana dobio da pročita molitve u trajanju od 15-20 minuta. Oče naš, simbol vere, care nebesni, psalam 50, tropar dana. Po obavljenoj molitvi ponovo bi uradio analizu venske i kapilarne krvi i definisao kvantitativne, morfološke i funkcionalne karakteristike krvnih ćelija. Krv je na ćelijskom nivou postala drugačija. Sećam se našeg prvog pacijenta koji je patio od gnojne upale kuka i ostao mijelitisa nakon teške nesreće. Imao je i jake bolove u kostima lica i to ga je veoma mučilo. Kada sam uporedio njegovu krvnu sliku pre i posle molitve, utvrdio sam da je nivo jednog od indikatora fagocitoze 6 puta manji nego pre eksperimenta. Ovo me je uverilo da smo na pravom putu, rekao je dr. Mihail Lazorik. Svi dalji eksperimenti pokazali su isto. Posle molitve nivo infekcije u organizmu se smanjivao, posebno kada je reč o akutnoj fazi bolesti. Događaju se promjene u svim pokazateljima. Upalni procesi se smiruju i postepeno nestaju. U svakom eksperimentu očitavale su se značajne promjene u vrijednostima pojedinih parametara krvnih ćelija, što ukazuje da je molitva ključni faktor koji izaziva promjenu broja, morfološke i funkcionalne osobine krvnih ćelija, što se konstatuje i na statističkom nivou. Ovo je dokaz da molitva zaista utiče na organizam na ćelijskom i subcelularnom nivou. Molitva nisu samo riječi. Ona proizvodi oscilacije određene frekvencije. Odavno je dokazano da molitva mijenja strukturu vode. Na kraju, osvećena bogojavljenska voda nije mit, već naučna činjenica. Čovjek je skoro 80% voda i molitva ga mijenja na ćelijskom nivou. Čak i ako molitvu čita u sebi. A kada je izgovara glasno, čuju se zvučne vibracije koje dodatno deluju na ljudsko tijelo i izazivaju promjene u krvnoj slici, smanjuju upalu, imaju lekovito dejstvo, objašnjava dr. Mihail Lazorik.